Za manje od mesec dana od završetka prikupljanja potpisa za narodnu peticiju, zahvaljujući zalaganju Ujedinjenih regiona Srbije, usvojen je prvi i najvažniji sistemski zakon koji omogućuje fiskalnu decentralizaciju, rekao je Aleksandar Stevanović, portparol Ujedinjenih regiona Srbije u Pančevu. Izmenama zakona o finansiranju lokalne samouprave već od 1. oktobra ove godine samoupravama će ostajati 80% od poreza na plate umjesto dosadašnjih 40%. Primjena ovog zakona omogućit će da se budžet bolje planira, jer će lokalne samouprave tako znati šta im pripada i neće zavisiti od milostinje centralne vlasti. Zahvaljujući promenama zakona, budžet grada Pančeva u buduće će biti veći za oko 656 miliona dinara, istakao je Miloš Đorđević, član gradskog odbora G17+. On je kazao da je najvažnije to što su sredstva koje se prikupljaju na teritoriji grada Pančeva sada mnogo dostupnija lokalnoj samoupravi, što znači da će lokalna samouprava direktno moći da odlučuje o trošenju tih sredstava. Pokrenut je točak decentralizacije i više ga niko ne može zaustaviti. Nama je jako žao što Skupština grada Pančeva nije prepoznala neophodnost usvajanja ovog zakona i što u Skupštini nije usvojena inicijativa Ujedinjenih regiona Srbije da se podrži ovaj zakon. To su pre usvajanja ovog zakona učinili Kragujevac, Leskovac, Loznica, Trstenik, Aleksandrovac. Ne znamo šta je definitivan razlog toga, ali moguće da je tu u pitanju ona vrsta centralizma koja je u stvari najgore, a to je mentalni centralizam, kada čekate mišljenje centrale. Zajedno sa građanima postigli smo prvu veliku pobedu i ja ovom prilikom želim da se zahvalim svim građanima Pančeva koji su potpisali narodnu peticiju i pomogli da se ova inicijativa, kao što je gospodin Stevanović rekao, dakle za manje od mesec dana od završetka potpisivanja peticije nađe u skupštinskoj proceduri i bude usvojena. U narednom periodu očekujemo usvajanje još jednog od zakona čiju smo izmenu zahtevali prikupljajući narodnu peticiju, a to je Zakon o javnoj svojini. A nadamo se da će biti usvojen i predlog zakona o izboru gradonačelnika i predsjednika opština, odnosno da se gradonačelnici i predsjednici opština u buduće biraju neposredno na izborima, zaključuje Đorđević.